Sutra ujutru oblačno, na jugu kiša, u ostalim predjelima suvo. Tokom jutra i prije podneva kiša će se postepeno širiti od juga ka sjeveru i zapadu. Slab snijeg će padati samo na najvišim planinama. Maksimalna temperatura vazduha danas je iznosila od 11 do 17 stepeni, dok nas sutra očekuje temperatura od 9 do 15 stepeni Celzijusovih. U ponedjeljak promjenjivo oblačno uz sunčane periode i toplo. Na zapadu će u prvom dijelu dana biti oblačniji uz veoma slabu kišu samo ponegdje. Temperatura vazduha od 13 do 19 stepeni Celzijusovih. U utorak još toplije, promjenjivo oblačno i uglavnom suvo vrijeme. Na jugu i zapadu će biti vjetrovito i oblačnije uz slabu kišu samo ponegdje. Temperatura vazduha kreteće se u intervalu od 14 do 20 stepeni Celzijusovih. U srijedu se nastavlja veoma toplo, promjenjivo oblačno uz sunčane periode i uglavnom suvo vrijeme. Slaba kiša moguća je samo na jugu i zapadu. Temperatura vazduha iznosit će od 15 do 20 stepeni Celzijusovih.